To? E, tako. Procvo je danas, sutra će pasti na moj grob trešnjin cvet. Ne brini, svima ću reći da si to sam učinio. O, kako si ti dobar čovek, reče samuraj prijatelju, poljubivši mu malu, žutu ruku koja je držala katanu. Oštar fijuk, bljesak, a onda prigušen krik koji je dozvao tminu što se spustila na telu na podu od lakovog drveta. Dva tamna kosa oka, prepuna zahvalnosti, pustila su po suzu. Bravo.